Gotovo da nema deteta koje nije na pragu da postane zavisno od interneta, kako stati na put ovoj negativnoj pojavi, šta su pozitivne, a šta negativne strane interneta i kako prepoznati znake i simptome zloupotrebe društvenih mreža, samo su neke od tema koje su predstavljene saradničkim timovima. Praksa pokazuje da tuče nastaju baš u sferi interneta. Znači, prvo se dogovore, recimo, putem društvenih medija, pa onda se to realizuje u praksi. Takođe, postoji velika prisutnost, na primjer, onih hejterskih komentara, grupa i tako dalje, što mi naravno pokušavamo da preveniramo kao tim za zaštitu učenika od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Stručni radnici Centra za socijalni rad ističu da informaciono-komunikacione tehnologije mogu imati pozitivan, ali i negativan uticaj na razvoj moždanih struktura dece. Ovi sastanci su osmišljeni pre svega sa ciljem da se na njima dođe do zaključaka o tome koju vrstu informacija prezentovati deci, koju prezentovati roditeljima, na koji način, kako im približiti ovu temu, da bi se pojačala svest naših građana o tome koliko zapravo preterana izloženost dece, pa čak i nas odraslih, internetu, aktivnostima na internetu, društvenim mrežama, IKT tehnologijama, generalno zapravo kako utiče na nas, kakvu štetu može da nanese. Nosilac projekta Odaberi mudro, odmeri pametno je Staropazovački crveni krst u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Mi smo do sada imali, znate i sami, da smo vršili to istraživanje, da smo sproveli tribinu, da smo okupili sve saradnike svih škola, svih institucija naše opštine. Projektom je posebna pažnja posvećena neposredno kontaktu kako sa stručnim radnicima koji su u direktnom kontaktu sa decom, tako i sa roditeljima učenika.